color TV screen. Out for all that I can get. If you know what I mean. Last night, you know. Puta jači, bolji ili bolji tehničar sad. Sve zavisi šta pali kod toga. Stevan Mitrović ide u finale. Ajmo, aplauz za Srbu. Čeka ishod finala kako bi bilo... Dragan Vašić je finalista. I sad pitam sudiju i gledam. Gornja Vranjska, ajmo pozdravimo Stevana u crvenoj majici. I drugi finalista, Dragan Vašić, Mačvanski Pričinović. Pobede su neophodne u finalu. Kaže sudija, 1-0 za Draju Mašića. Pomoći kod držanje nogu. Kaže sudija, pobednik, Dragan Vašić, Mačvanski Pričinović, ali ništa manje aplauz ne zaslužuje ni Stevan Mitrović, koji je stigao do finala. I evo sad ćemo mi, Draji, da poklonimo jednu našu pesmu.